Šest ekipa, sastavljenih od pripadnika 204. vazduhoplovne brigade Vojske Srbije i 890. mešovite helikopterske eskadrile Pegazi, kao i funkcionera u opštinskim upravama i direktora u javnim preduzećima u opštinama Stara Pazova i Inđija, nastupilo je na prvom memorijalnom turniru naših heroji u Novoj Pazovi. Mi smo i ranije, već više godina unazad, više puta imali razna ta sportska druženja. Da kažem, ovo je prvi zvanični memorijalni turnir. Mi smo se naravno rado odazvali. Ovakvi skupovi na koje se mi uvek rado odazivamo, mislim da ima za cilj da iskažemo pijetet prema našim nastradalim pilotima koji su život svoj dali, da kažem, za opšte dobro svih građana Republike Srbije. Organizator turnira simboličnog naziva Naši heroji su pripadnici pomenute brigade, odnosno eskadrile, koji s ponosom ističu da će ovaj turnir postati tradicionalni, jer to zaslužuju pripadnici vojske koji su svoj život dali braneći našu otadžbinu. Igramo turnir u čast poginulih kolega 890. helikopterske eskadrile, majora Omera Mehića, kapetana Đukarića, zastavnika Drajića i zastavnika Miladinovića. U principu ovako obeležavamo svake godine zato što su oni svi bili aktivni u sportu i najviše u fudbalu i svi su prijatelji ovog regiona. Dok traje turnir i dok traje sećanje naše kolege, oni su među nama i žive. Turnir je održan u sportskom centru Arena u Novoj Pazovi, a najboljima ekipi iz opštine Inđija uručeni su pehari.